Pratite vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je primio danas ambasadora Ruske federacije Aleksandra Bocan-Harčenka, sa kojim je razgovarao o aktuelnim pitanjima srpsko-ruskih odnosa i bilateralne saradnje, a posebno o realizaciji konkretnih dogovora i zajedničkih projekata u oblasti energetike. Predsjednik Vučić je obavestio ambasadora Bocan-Harčenka da će Srbija da završi gasovod do kraja godine. Vučić i Bocan-Harčenko razgovarali su o svim pregovorima koje je delegacija Srbije vodila u Vašingtonu i Briselu sa predstavnicima privremenih institucija samouprave u Prištini. Predstavnici Srba sa Kosova i Metohije napustit će prištinske institucije ako Priština jednostrano odluči da ne ispuni pred Evropskom unijom potpisanu obavezu o formiranju zajednice srpskih opština. Najavljeno je posle sastanka predstavnika Srba sa Kosova i Metohije sa direktorom Vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju. Odbijanje Prištine da razgovara o zajednici srpskih opština je udar na vitalne interese srpskog naroda i ugrožava kolektivna politička, ekonomska i socijalna prava Srba sa Kosova i Metohije, rekao je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković posle sastanka. To je jedan od pet zaključaka posle izjava iz Prištine koje idu u tom pravcu te neangažovanja Brisela po pitanju poštovanja dogovora poput zajednice srpskih opština iz Briselskog sporazuma potpisanog 2013. Prema poslednjim podacima u Srbiji su preminule još dve osobe od posledica koronavirusa. Potvrđeno je 152 nova slučaja zaraze. Iako je u Srbiji u ovom trenutku epidemijska situacija u poređenju sa regionom, Evropom i svetom najbolja, upravo je ovo trenutak kada treba biti i najodgovorniji i poštovati preventivne mere. Koronavirus je trenutno najrašireniji u populaciji od 20 do 40 godina, a najčešće se prenosi na zabavama i slavljima i svuda gde ima masovnog okupljanja. Sa hladnim vremenom i u gradskom prevozu gde je velika gužva i nije nikako moguće držati, kako stručnjaci kažu, socijalnu distancu. Situacija u osnovnim i srednjim školama je za sada pod kontrolom. Studenti su se vratili na fakultete i u studentske domove i oni će biti pod posebnim nadzorom. Šef delegacije Evropske unije Sem Fabrici otvorio je dvodnevnu konferenciju Saradnja Srbije i EU, stvaranje mogućnosti za unapređenje obrazovanja kroz Erasmus Plus program i poručio da je Srbija od 2019. time što je postala zemlja partner u tom programu u oblasti obrazovanja već deo Evropske unije. Fabrici je snažno ohrabrio Srbiju i podstakao da nastavi da učestvuje u punom kapacitetu kao ravnomerni partner u programu Erasmus Plus i u budućem periodu. Rektorka Univerziteta u Beogradu Ivanka Popović kazala je da je program Evropske komisije doneo pogodnosti Beogradskom univerzitetu i navela da su strukovni projekti jačanje kapaciteta ne samo u materijalnom smislu, već i sticanje veština pomogli članovima akademske zajednice da se prijavljuju i za druge programe Evropske komisije. Kada je u pitanju nastava, svi fakulteti su spremni za sve opcije kako bi studenti dobili potrebno obrazovanje. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović primio je danas polaznike 64. klase generalštabnog usavršavanja škole nacionalne odbrane Univerziteta odbrane, upoznavši ih sa nadležnostima pokrajinske vlade u oblasti bezbednosti, zaštite i postupanja u vanrednim situacijama koje joj pripadaju po Ustavu, zakonu i statutu autonomne pokrajine Vojvodine. U školi za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala u Staroj Pazovi instalirana je interaktivna učionica koju je donirao privatni partner opštine, mađarska firma Smart Energy Investment. Od sada deca sa smetnjama u razvoju imaju pristup nastavi na olakšan način. Interaktivna 3D učionica raspolaže sa 130 različitih interaktivnih projekcija, među kojima su: pod prostorije se pretvara u površinu za rad, učenje, zabavu, fokusiranje pažnje, vežbe, koordinacije, motorike.
Zidovi učionice su osetljivi na dodir i predstavljaju sredstvo za nastavu, a nastavnik predaje pomoću najmodernije tehnike prikaza nastavnih jedinica. Ovo je jedna od donacija koju je firma Smart Energy Investment uručila sredinama gde je bilo potrebe, a ova u Staroj Pazovi je posebna jer značajno olakšava rad u toku pandemije COVID-19 i mera socijalnog distanciranja. Deca od sada mogu da uče po najvećim svetskim standardima koristeći najsavremeniju tehnologiju. U toku prethodne noći najviše kiše je palo u Golubincima i Surduku i to 35 litara po kvadratnom metru, dok je u Novoj Pazovi izmereno 34, a u Staroj Pazovi nešto manje, 30 litara po kvadratu. Kiša neprekidno pada od juče prepodne, a na snazi je upozorenje na izlivanje pojedinih reka. Prema merenjima u toku dana na celoj teritoriji Staropazovačke opštine napadalo je 40 litara po kvadratu. Sutra suvo i malo toplije uz delimično razvedravanje, vetar slab i umeren u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 8, a najviša od 16 do 20 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 13. oktobar 2020. Hvala na pažnji.